U Lukićevu je održan prvi međunarodni turnir u fudbalu za pionire i kadete. Na turniru za mlađe kategorije u Lukićevu nastupilo je u dve konkurencije 1995. i 1998. godište 19 ekipa sa više od 350 mladih fudbalera. Turnir je odigran na sva tri terena sportskog centra Mladost, čime su se na najbolji način pokazale mogućnosti Lukićeva za razvoj fudbala s obzirom na uslove koji ovde postoje. U svakom slučaju bilo je teško, ali uz dobru ekipu ljudi ovde na stadionu i uz podršku mesne zajednice uspeli smo da dovedemo dosta ekipa iz regiona, iz Republike Srpske i mi smo prezadovoljni što se tiče turnira koji se održava i danas i juče što je bio. Znači sve protiče u najboljem redu i očekujemo da će biti i danas uzbudljivo kao i juče, da će pobediti najbolji. Ono što je sigurno u vašim glavama jeste da ovaj turnir jednog dana prerastaje u tradiciju. Probili ste led, onaj prvi je, da kažem, ajde, maltene, završen. Naravno, razmišljate za već i za sljedeću godinu. Pa nadamo se da će to postati tradicija. Da nije bilo ovih ekipa iz regiona, iz Republike Srpske, sigurno da bi bilo teško organizovati. Ja bih se zahvalio svim gostima što su bili, što su došli da nam to uveličaju. I mi smo spremni da vratimo istom merom, znači kako oni nama, tako i mi njima. Nadamo se da će to da zaživi, da će biti i do godine i da će to svake godine biti sve masovnije i masovnije. Ono što je najbitnije, Fudbalski klub Mladosti Lukićeva ima tradiciju kada su mlađe kategorije u pitanju, ovo je dobar zamajac za dalji rad. Pa i to je jedna oskočna daska za prvi tim. I mi imamo naših 40 igrača u mlađim kategorijama. Očekujemo da ove godine u ovoj sezoni uđe u prvu ekipu novih 6 igrača rođenih 95. godište. I već imamo 10 igrača naših iz naše škole koji su odigrali ove godine 80% prvenstva i nadamo se za dve godine da će stići i godište 96. i da ćemo za neke 2-3 godine vratiti se na neki vojvođanski nivo takmičenja vojvođanske lige. Organizacioni odbor zahvaljuje se svim ekipama koji su došli i takmičila se tako dale svoj doprinos da ovaj turnir uspe. Posebna zahvalnost duguje se timovima iz Republike Srpske, iz Milića, Banja Luke i Bijeljine koji su prevalili dug put da pokažu svoje fudbalsko umeće. Turnir je odigran pod pokroviteljstvom mesne zajednice Lukićevo. Na prigodnoj svečanosti otvorio ga je Dragan Stanišić, sekretar mesne zajednice. Prvi put smo organizovali ovaj turnir, zahvaljujući ovom fudbalskom klubu, znači treneru Milanoviću, Lisici, Aleksiću, Miletu Novakoviću. Obratili se mesnoj zajednici da pomogne organizaciju ovog međunarodnog turnira. Naravno, deca 95. i 98. godište Save donao jednoglasnu odluku da bude generalni pokrovitelj ovog takmičenja. Doneli smo tu odluku, pomogli ovim ljudima i stvarno smo oduševljeni ovim nastupom i ovim lepim danima danas ovde. Puno dece, puno događaja, puno sporta. Mi ulažemo puno u sport, pomažemo osim fudbalskog kluba i košarkaški klub i šahovski klub, tako da smo posvećeni tom cilju, vrlo jasno. Evo i plasmana za godište 1995. Prva ekipa Mladosti iz Lukićeva, drugi je OFK Sport tim iz Banja Luke, a treći su Milići. U finalnoj utakmici Mladost je pobedila OFK Sport tim sa 5-4 nakon izvođenja penala. U regularnom toku utakmica je završena rezultatom 0-0. Najbolji igrač turnira godišta 1995. je Igor Kukić iz Milića, najbolji strelac Dejan Čurović, Proletar Gradunica 95, a najbolji golman Stefan Subu iz Mladosti. Evo i plasmana ekipa za godište 1998. Prva je bila ekipa Proletar Gradunica Zrenjanin, drugi Banat iz Zrenjanina, a treća ekipa Bečeja. U finalnoj utakmici Proletar je pobedio Banat rezultatom 2-0. Za najboljeg igrača turnira godišta 1998. proglašen je Milan Šćevko, Proletar Gradunica. Najbolji strelac je Stefan Rakić iz Radnika iz Bijeljine, a najbolji golman Aleksandar Marić iz Bečeja. Tomislav Milikić, 5. razred osnovne škole Žarko Zrenjanin iz Zrenjanina. Nebojša Kurčev, 5. razred osnovne škole Verobaško Rebro. Tadija Kojić, 7. razred osnovne škole Branko Ćopić. Ajde da čujemo koliko dugo trenirate futbal i šta očekujete na ovom međunarodnom turniru. 6 godina treniram futbal i prvo mesto. Treniram 4 godine i očekujem prvo mesto. 5 godina treniram futbal i očekujem prvo mesto.
Dakle, pored ovoga što svi očekujete prvo mesto, naravno prvi će samo biti jedan, šta je ono što je jako bitno na ovakvim turnirima, da li možda druženje, neka nova prijateljstva i uglavnom da odmerite snage sa ekipama koje su približno kvalitete? Pa druženje, da se družimo i da igramo protiv drugih ekipa. Da se družimo. Pa druženje i odmeravanje snaga, ništa, to je to. I za sam kraj ovog našeg razgovora da čujemo imate li nekog idola kada je u pitanju fudbal i ajde kratko prokomentarišemo ono finale, sigurno ste gledali Barcelona, da, Manchester, da. Za koga ste navijali? Ja sam za Barcelonu i idol mi je Petar Čeh. Meni je idol Cristiano Ronaldo, navijao sam za Manchester. Meni je idol Lionel Messi, navijao sam za Barcelonu.